Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Energoinvest je nedavno obavijestio javnost o produžavanju ugovora za isporuku prirodnog gasa s ruskim dobavljačem Gazpromom, čime je osigurano snabdijevanje do kraja godine, tačnije do 1. januara 2023. godine, kada je planirano potpisivanje novog aneksa ugovora i nastavak isporuke prirodnog gasa. Inače, ruski Gazprom pojedinim evropskim firmama zatvorio je ventile za isporuku gasa, jer ne plaća energente u rubljama, dok s druge strane pojedine evropske firme, poput onih iz Njemačke i Grčke, pristale su na ruske uslove, odnosno plaćanje u rubljama. Postavljalo se je li pitanje šta će biti sa našom zemljom u energetskoj krizi. U nastavku emisije razgovaramo sa ekspertom za energente, Almirom Bečarevićem. Gospodine Bečareviću, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Gospodine Bečareviću, nedavno ste upozorili da će građani umjesto 300 maraka plin plaćati 600 maraka, a možda i više. Je li i dalje stojite pri ovome? Stojim. Znači, nema dileme šta će desiti. Evo, 1. jula će biti novac, veleprodajna cijena prirodnog gasa, i ona će biti povećana za nekih do 15%, a mogu je već sada, ali kažem, uvijek govorim loše vijesti jer one su takve. Znači, ne možete vi na ovakvu krizu napraviti lijepu vijest. Znači, evo sada mogu odmah i opet da ne bude da nisu svi upozoreni i da nisu znali ako se to desi, a to je da ako cijene nafte u narednom periodu budu preko 120 dolara, od 1. oktobra ćete imati opet povećanje cijene prirodnog gasa do nekih 10%, tako da ćemo ući u sezonu grijanja možda i sa, da kažem, računom ovim koji sam vam rekao, 500-600 maraka, čak možda i većim u januaru mjesecu. A šta je sa nestašicom gasa? Kako bi moglo doći do nestašice? I to ste čak spomenuli. Vidite, sjećamo se prošle zime. Prošle zime je Gazprom za potrebe Bosne i Hercegovine na Zvorniku zakupio 1.200.000 kubika. Sjećamo se svi da su toplane sarajevske prelazile na mazot i lož ulje, a da one kotlovnice koje nisu mogle prijeći na mazot i lož ulje, odnosno i dalje su imali gas, ali ti stanovi baš nisu bili topli. Znači, 1.200.000 kubika je nedovoljno za potrošače u federaciji. Znači, evo, pokazala je prošla zima. Na starom pravcu snabdijevanja, znači preko Ukrajine i Mađarske, smo imali zakupljene kapacitete, odnosno odobreno od strane mađarskog transportera 1.500.000 kubika. A jel se zna po ovom novom ugovoru Energoinvesta i Gazproma koliko ćemo dobiti? Ono što može svak provjeriti, doduše trebamo malo predznanja za to, ali javni je podatak. Gazprom je na Zvorniku za potrebe federacije zakupio sada 835.000. Znači, nije više ni 1.200.000. To, ta količina, ako je, znači, ona je zakupljena i ona stoji na stranici Transport gasa Srbije, koji je transporter, odnosno upravlja sa stanicom u Zvorniku. 835.000 kubika. Računajte odmah. Ako ta količina, evo, da bude u decembru, i da se ne promijeni, sarajevske toplane i kompletna industrija na minusima mogu odmah prijeći na mazut i lož ulje. Znači, za njih gasa neće biti. Znači, ali kompletne, ne dijelovi. Ne ovo što je sad bilo prošle zime, na 1.200.000. Ali ponavljam, bili smo na pravcu gdje smo imali 1.500.000 kubika. I to je u nekim danima bilo nedovoljno. Pa smo pali na 1.200.000, pa smo imali dana i dana gdje su korišteni mazut i lož ulje, a sad idemo na 835. I pazite sad, na Turskom toku smo dobili, evo sad, od 1. jula, za 8 mjeseci će cijena gasa, kad gledamo novembar i juli, biti povećana za 80%. Znači, sva ova povećanja, zbir, 80%. I kažem, i najavio sam opet, nije kraj. Vrlo vjerovatno će biti u oktobru. I vrlo vjerovatno to može biti 90 ili 100%. A što se tiče kubika i kapaciteta, dobili smo upola manje. I nedovoljno. Imamo li kakvu alternativu? Pa kako ćete imati alternativu kad je vlasnik Turskog toka Gazprom i upravlja kompletnim procesima, odnosno zakupio sve kapacitete? To je njegova dobra volja, da li će vam dati ili neće. Jer vi, odnosno
onaj koji je odlučio da se ode sa starog pravca snabdjevanja, da se poništi ugovor, je jednostavno preuzeo rizik onoga, evo što sam ja prije godinu dana govorio, da se može desiti na turskom toku. Jer turski tok je prvo opterećen kreditima, gdje, na primjer, sada Bugarska, preko koje prelazi turski tok, uopće više nema ruskog gasa. Znači, izgradila je gasovod da bi imala sigurnost snabdjevanja pod navodnim znacima, sad se to vidi, preko turskog toka ona nema taj gaz. To svi znaju. Znači, jednostavno, ušlo se, po meni, grlom u jagode. Sada imamo posljedice. Te posljedice su ne samo cjenovne, nego su i po pitanju kapaciteta, jer jednu stvar mora, odnosno, valjda je to neko trebao znati, a evo ja ću sad to ponoviti, jer sam to govorio pre godinu dana, preko Ukrajine se može transportovati ruskog gasa 140 milijardi kubika gasa. Vi preko turskog toka možete transportovati 15 milijardi. A zbog čega sam da to ne radi? Pa vidite, preko Ukrajine se i dan danas transportuje gas. Bez ikakvih problema. Tamo su, znamo svi šta se dešava. Agresija je, ubijaju se ljudi, ali gas ide nesmetano preko Ukrajine. Činjenica, ne 140 milijardi. Transportuje se do 40 milijardi i jednostavno potrošači su uredno snabdjeveni prirodnim gazom. Onda kada se prelazilo na turski tok, rečeno je da neće više biti transporta preko Ukrajine, da neće biti transporta ruskog gasa preko Mađarske i mi vidimo da taj transport regularno funkcioniše. Pazite šta se desilo prošle zime. Naprimjer, Srbija, koja je na turskom toku, kao i mi, ona je u isto vrijeme ovim starim pravcem snabdjevanja, znači onim na kojem smo mi bili, punila skladište. A mi ne imamo ni skladište? Pa jednostavno, vidite, energetika nije od danas do sutra. Nije kad vas nešto udari po glavi, vi to riješite za 3 minute. To je nemoguće. Znači imate strategiju, imate nešto što na kraju krajeva planirate. Evo, imate taj primjer južne interkonekcije koja je planirana prije 12 godina i onaj dan danas je, da kažem, u priči, zato što imate blokade raznih vrsta i logično imate i blokade utjecaja, odnosno ruskog lobija, koji jednostavno i preko Republike Srpske, a i preko nekih pojedinaca iz federacije, jednostavno žele da turski tok bude jedini i za naredne godine je naš pravac snabdjevanja. A vi ne možete obezbijediti sigurnost snabdjevanja ako nemate dva ulaza prirodnog gasa u zemlju. A taj drugi pravac je jedino južna interkonekcija, jer sjever, onaj koji je planiran i prije rata, znači prije 90. je bio sjeverna, to je Brod Zenca. Republika Srpska to ne dozvoljava i logično da vam ostane samo onda ovaj pravac. Ali jednostavno, evo kažem, nešto što je planirano, što se krenulo u realizaciju, neko je zaustavio, neko nije želio i sad se je desio ovaj problem. I sad jednostavno je tako kako jeste. Ali ono što jedino mogu reći, nije samo u gasu, logično. Daću vam samo jedan primjer. Građani to sigurno ne prate. Imate cijenu nafte na svjetskom tržištu. Pazite sad podatak. 2000. godine prosječna cijena nafte, 2020. pardon, je bila 40 dolara. 2021. je bila 72 dolara. A 2022. znači do danas, je 107 dolara. Zašto se očekuje da pada će biti sljedeće godine? Ne znam ja ko šta planira i kako planira. Ja sad kad sam ulazio, 119 dolara je cijena barela. Znači, prije par minuta. Znači, jednostavno, ja ne znam na bazi čega neko govori da će, odnosno, ja bih volio da to bude, ali nikakvih naznaka nema da će nekog dramatičnijeg pada biti što se tiče barela nafte, a što se tiče gasa, logično isto. Znači, slijed je i dalje samo porast ruske cijene prirodnog gasa i, kažem, ona će se završiti negdje do kraja godine. Kako sad stvari stoje, kažem, pogotovo za ovaj oktobar, gdje najavljujem povećanje, ako barel bude narednih mjeseci oko 120 i preko 120 dolara, znači cijena gasa bi trebala da završi na nekih 1,25 do 1,30 km. I pazite, prije prelaska na turski tok imali ste 0,66 feninga, sad ćete možda imati 1,25. To je gotovo 100%. I to je tako. Ako
Znači, na kraju krajeva, evo, ne mora mi niko vjerovati kad dobije račun od jula, od augusta ili u oktobru, vidjet će o čemu sam govorio. Ono što kažem za januar i one iznose, ja opet kažem 500 ili 600 maraka, može biti čak i pesimistično, pardon, optimistično ovo što govori. Imate li neki savjet za građane? A vidite, kako da savjetujete, evo, pelet, 600 maraka je to. Znači, prošle godine ste imali akciju vlade kantona Sarajevo da se čvrsta goriva zamijeni peletom. Ljudi su ušli u kredite, uzeli peći, to košta. Sad imate, znači, pored tih kredita, sad im je 100% skočila cijena peleta. Sad ide se sa pričom toplotnih pumpi. Pazite, toplotne pumpe i grijanje od 10 do 15 hiljada maraka. Znači, pazite kako mi rješavamo probleme. Znači, idemo sa, kao pčelca, sa cvijeta na cvijet. I tako ćemo i samo ćemo opterećavati građane. U to, znači, ja opet kažem, cijena gasa će u nekoj fazi, u ovoj sezoni grijanja, vrlo vjerovatno ne. Ali nema dileme da li će u određenoj fazi doći do smirivanja cijena i pada cijena. Ali to nemojmo očekivati za ovu sezonu grijanja. I ona i svi najavljuju. Znači, ako jedan njemački ministar izađe i kaže građanima kupujte džempere, i smanjite temperaturu za minimalno 2 stepena u stanu. Zašto sam da mi ne bismo zabranili? Pa evo, ja ne znam. Ja samo citirao njemačkog ministra. Šta je rekao? Jasno, vrlo nam je jasno, gospodine Bečaraviću, šta ste rekli. I evo, vrlo ozbiljno smo i prihvatili ovo upozorenje. Nadamo se da će nadležni reagovati i pokušati riješiti ovaj problem. Vama hvala za izdvojeno vrijeme i za gostovanje. Nadamo se iskreno da će cijene i nafte i gasa, evo, makar od sljedeće godine, biti dosta niže. Ja se nadam, ja bih to volio, ali vjerovatno će sve sačekati smirivanje situacije u Ukrajini i smirivanjem te situacije, vrlo vjerovatno. Znači, neće ovo trajati 10 godina, će doći, tako da, evo, nadat se optimizmu, ali nakon ove sezone grijanja. A oni koji su sigurno, hvala vam još jednom, oni koji su sigurno optimisti i koji zaista mukotrpno rade, uprkos brojnim problemima i brojnim kočnicama u ovoj državi, su naši privrednici. Zato u nastavku donosimo i dobre i lijepe vijesti iz svijeta biznisa. BBI Biznis magazin u nastavku.